Nekima i dalje smeta Republika Srpska i imaju ideju da se ona svede na neku marginu koja bi se utopila u BiH, rekao je Milovan Drecun, predsjednik Skupštinskog odbora za odbranu i unutrašnje poslove. Drecun je govoreći o namjeri da se u Ujedinjenim nacijama usvoji rezolucija o Srebrenici, koja bi trebalo da bude 23. maja na dnevnom redu u Ujedinjenim nacijama, kaže da ima više od 60 zapadnih zemalja koje će verovatno glasati za tu rezoluciju, a od pre neki dan imamo odluku organizaciji Islamske države i Islamske konferencije, gdje je 50-ak država koje će također podržati ovu rezoluciju. Ako recimo to samo saberete, dolazi se bar do brojke od 100 zemalja. Naravno da neke zemlje shvataju koliko je ovo težak problem i koliko će biti veoma teške posljedice, te zemlje razumeju da se međunarodno pravo često koristi na selektivan način, kaže Drecun za RTS. Napomenuo je da nekima i dalje smeta Republika Srpska i imaju ideju da se ona svede na neku marginu koja praktično ne bi značila ništa i koja bi se utopila u federaciju, odnosno u BiH, koja bi bila pod izrazitom dominacijom Bošnjaka, odnosno bošnjačkog rukovodstva. Izgleda da nekome nije cilj da se situacija na Balkanu stabilizuje, da se razvija u pozitivnom pravcu, nego da se potkrajavaju stare rane, istakao je Drecun.